Lijep pozdrav svima, ja sam Toni Milun, a lekcija koju radimo su formule pretvorbe. Prvo malo općenito, u ovih zadnjih nekoliko lekcija dobili ste hrpu formula i sad samo jedan kratki rezime kad se koriste. Znači, prvo smo imali adicijske formule. Sinus alfa plus beta je sinus alfa puta kosinus beta plus kosinus alfa sinus beta itd. Imamo i adicijske formule za kosinus. Dakle, kad imamo kosinus ili sinus ili tangens ili kotangens od dva kuta zbrojena ili oduzeta, koristimo adicijske formule. Ako ne možemo izračunati, jel, ako je tu x plus 30 stupnjeva, tada to lijepo raspišemo. To smo učili prije. Ovo što sada učimo u ove formule pretvorbe je kad imamo sinus ne od dva kuta zajedno, nego dva sinusa. Sinus alfa plus sinus beta, možemo pretvoriti ovaj zbroj u umnožak. 2 sinus alfa plus beta kroz 2 puta kosinus alfa minus beta kroz 2. Dva člana postaju jedan član koji se množi. I tako imamo kombinacije za oduzimanje sinusa, za zbrajanje kosinusa i za oduzimanje kosinusa. Kad njih koristimo? Znači, kad vidimo, recimo ako imamo ovdje neke kutove, alfa i beta, od kojih vrijednosti sinusa ne znamo, ali možda kad bismo zbrojili te kutove i podijelili s 2, ili oduzeli i podijelili s 2, dobili bi neki od onih lijepih kuteva, 30 stupnjeva, 45 stupnjeva itd. I u tom slučaju pribjegavamo, znači, s lijevu stranu prebacujemo u desnu i dobijemo ovakav oblik. Kad se još ovo radi, kad trebamo faktorizirati, bit će zadaci. Prikaži obliku umnoška i dobijete zbrojena, recimo, 2 kosinusa. Ili kad god imate razlomke, a u brojniku je sinus plus sinus, u nazivniku kosinus plus kosinus, da biste kratili, brojnik i nazivnik moraju biti jednočlan izrazi, dakle u obliku umnoška. Tada se dakle koriste ove 4 formule. A još što ćete raditi u ovoj lekciji je obrnuto. Kad imate umnožak, pretvaranje u jedna polovina zbroj, vidite, sinus od x plus y plus sinus od x minus y. I to se sve množi s jednom polovinom. Kad koristimo ove formule. Dakle, kad vidite ovakvu umnožak, i tu su umjesto x i y zapisani neki kutevi čije vrijednosti sinusa i kosinusa mi ne znamo iz tablice, ali kad bismo ih zbrojili ili oduzeli, dobili bismo one lijepe 30, 45 itd. U ovom videu ćemo još riješiti zadatak 1 po 4, Zakić Elezović. Dakle, imamo zbroj dva kosinusa, od kojih ni jedan ni drugi kutevi, ni 75 ni 105, nisu oni poznati lijepi tablični. Međutim, kad bismo ih mi probali ovom formulom pretvorbe prebaciti u umnožak, da vidimo što bismo dobili. Dakle, 2 puta kosinus alfa plus beta kroz 2. Dakle, kad smo krenuli, kut alfa i beta su ovi kutavi, dakle ovo je alfa, ovo je beta. Odmah ćemo to napamjeti. Alfa plus beta, 105 plus 75 je 180, kroz 2 je 90. E, odlično, kosinus od 90 imamo u tablicama. Puta kosinus od 75, ne, pardon što pišem, puta kosinus od alfa minus beta kroz 2. Razlika, 105 minus 75 je 30, kroz 2 je 15 stupnje. Imamo li 15 stupnje u tablici? Nažalost, nemamo, ali lako ćemo mi tome doskočiti. Dakle, nastavljam, jednako je 2 puta. Kosinus od 90 stupnjeva je koliko? 0. Prema tome ostalo ne bismo trebali ni računati. Ali zamislimo, zašto? Jer 0 puta nešto je 0. Sad je svejedno koliki je kosinus od 15. Ali zamislimo da ovdje nije 0. Kosinus od 15, je li 15 točno pola od 30? A mi imamo vrijednosti za polovične kuteve. Kosinus od alfa pola je plus minus korijen iz 1 plus kosinus od alfa kroz 2. Dakle, ako ovdje 15 stupnjeva, to je pola od alfa, alfa je tada 30. Pa ćemo mi to izračunati. Budući da se kut od 15 stupnjeva nalazi u prvom kvadrantu, vrijednost kosinusa od njega je pozitivna, dakle puta korijen iz 1 plus kosinus od 30 stupnjeva je korijen iz 3 kroz 2 i sve kroz 2. Kad bismo ovo malo sredili, znači napominjem, ne trebamo, rezultat je 0, ali što da ovdje nije 0, malo ćemo mi to pokazati. 2 puta 0 puta korijen iz, sad su ovo svedena zajednički, 2, dole je 2, 2 podijeljeno sa 1 je 2, puta 1 je 2 plus korijen iz 3, i to je to, dakle bilo 2 puta 0 puta
razlomačka korijen, razlomačka crta. Vanjski i vanjski množim, 2 plus korijen iz 3 ide u brojni, a unutarnji i unutarnji 4 ide u nazivni. 2 i 4 ne možemo kratiti zato što je tu u brojniku oblik zbrajanja, dakle 2 člana. Međutim, ovdje je rezultat 0. Odmah da napomenem da smo ovaj zadatak mogli riješiti drugačije koristeći adicijske formule. Jer 105 smo recimo mogli prikazati kao 60 stupnjeva plus 45 stupnjeva i onda koristeći adicijski raspisati, a 75 recimo kao 30 plus 45 stupnjeva. Znamo vrijednosti svih trigonometrijskih funkcija za kuteve 60, 45 i 30 stupnjeva, pa bismo mogli na taj način također riješiti ovaj zadatak. Hvala što ste gledali ovaj video, a u sljedećem ću vam pokazati kako zapisati u obliku umnoška ovaj izraz 1 plus sinus x minus cosinus x.